volim, prihvatam i opraštam sebi. Isto kao što božanski otac voli, prihvata i oprašta sinu svojem. To donosi mir, spokojstvo, isceljenje mom umu, mojoj duši i mom telu, mojim mislima, osjećajima i emocijama koje putuju ka srcu. Tako se vraćam celovitosti čoveka, muškarca koji sam od uvek bio i ponovo postajem sada sin oca svojega i otac sinu svojem u jednoti i ljubavi koja jesam. Opraštam, volim i prihvatam sebe, isto kao što božanski otac oprašta, voli i prihvata sina svojega. To donosi mir, spokojstvo, isceljenje mom umu, mojoj duši i mom telu, mojim mislima, osjećajima i emocijama koje putuju ka srcu. Tako se vraćam celovitosti čoveka, muškarca koji sam od uvek bio i ponovo postajem sada sin oca svojega i otac sinu svojemu u jednoti i ljubavi koja jesam. Prihvatam, opraštam i volim sebe isto kao što božanski otac prihvata, oprašta i voli sina svojega. To donosi mir, spokojstvo, isceljenje mom umu, mojoj duši i mom telu, mojim mislima, osjećajima i emocijama koje putuju ka srcu. Tako se vraćam celovitosti čoveka, muškarca koji sam od uvek bio i ponovo postajem sada sin oca svojega i otac sinu svojemu u jednoti i ljubavi koja jesu. Oče moj koji si ovde, vidiš me, vidim te.